Dobroveče. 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 Neymar industrija mašina i komponenti 14. oktobar u Kruševcu 129 dana pre ugovorenog roka završili su radove na 3 metra dugom novom čeličnom mostu preko specijalne Morave u Gani nadomak Prištinskog korpusa. Odajući priznanje herojima obnove, inženjer Mrkonjić je naglasio da će i u narednom periodu obnovu karakterisati Milutin Mrkonjić, kojim će se naša zemlja povezati sa Australijom i Dalekim istokom. Država je dogovorila obnovu Indijskog i Atlantskog okeana, da uslovno kažemo u 3 faze. Prva faza je raščišćavanje Indijskog okeana, odnošenje šuta i to u Atlantski okean. U drugoj fazi je raščišćavanje Atlantskog okeana, odnošenje šuta i to u Indijski okean. Treća faza na neki način bi bilo raščišćavanje Indijskog okeana, odnošenje šuta i to u Indijski okean. Znači raščišćavanje Atlantskog okeana, odnošenje šuta i to u Atlantski okean. General pukovnik Nebojša Pavković sa saradnicima prisustvovao je danas vežbovnoj aktivnosti sa bojevim gađanjem koje su izveli pripadnici Dnevnika Radio-televizije Srbije. Predsjednik vlade Srbije Mirko Marjanović taj korak vidi kao izraz težnje Nebojša Pavkovića da pruži doprinos jačanju Slobodana Miloševića i spremnosti za aktivno učešće u režimu koji se uspostavlja oporezivanjem posledica NATO agresije. General Pavković je istakao: Ja sam dobio jedan prostor od 136 metara, to znači da je prostor odličan, a ja evo odličnim. Sutra u Beogradu malo Slobodan Milošević, malo Nebojša Pavković, temperatura do 123 stepena. Bio je to Dnevnik, hvala na pažnji.